Znači, ja sam Anto Pivac, član uprave Đuro Đaković montaža Slavonski Brod, zadužen za tehnički dio u firmi. Firma broji oko 900 zaposlenih i većinom radimo na vanjskim i inozemnim tržištima, međutim imamo posla i u tuzemstvu. Kako je moj put je krenuo? Prije 20 i nešto godina sam upisao tehničku školu u Slavonskom Brodu, smjer elektrotehnike, kod razrednice i rado se sjetim Roza Mihić. Pa mogu reći da su ta iskustva mi bila pozitivna, da je bilo veselo ozračje, kompetencije za dalje se razvoj se stvorile kroz četverogodišnje školovanje. Najbolja je slika toga, upisao sam strojarski fakultet u Slavonskom Brodu nakon tehničke škole i mogu reći da su temelji bili jako dobri. Po završetku strojarskog fakulteta, gdje sam primao stipendiju od Đuro Đaković montaže, sam se zaposlio u istoimenu firmu prije 15 godina i moj put je krenuo kao i kod svih početnika ovdje. Znači, zaposlio sam se kao inženjer, bio je jedan period gdje sam bio u upravi, a onda je nastupio terenski rad. Da bi se prepoznali moje trud i mogućnosti, i imenovan sam 1.1.2016. godine u tadašnju upravu Bilfinger Đuro Đaković montaža u Slavonskom Brodu. I evo već 6 godina tu funkciju obnašam ovdje u firmi. Vratio bi se još na tehničku školu u Slavonskom Brodu. Mene još veže tu jer sam ja iz istoimenog naselja iz Slavonskog Broda, pa tu ima neku dodatnu težinu. Ali mislim da to se pruža tamo kvalitetan odgoj i pozitivno ozračje i prilagođavaju se učenici ovom turbulentnom razdoblju koje je sad ispred nas u ovom poslovnom dijelu, što govorimo. Nije lako funkcionirati u današnje vrijeme. Dosta je fleksibilno, dinamično i moramo se jako brzo prilagođavati tržištu rada. Zato se od budućih mogućih učenika ili studenata traži izuzetna fleksibilnost, dinamičnost, sposobnost prilagodbe i sve ostale trendovi i mogućnosti koje su na tržištu rada tu trenutno kod nas. Pa tržište je trenutno takvo da strukovna su zanimanja su tražena, međutim sad su trenutno izazovi još veći, tako da se traži neka nadogradnja. Sad prvenstveno govorim, u našoj je branši prvenstveno su traženi strojarski inženjeri, ali apsolutno bi se vratio da je temelj za dobrog strojarskog inženjera je preduvjet strukovno zanimanje, to jest ova tehnička škola. Mi imamo jako dobru suradnju sa industrijsko-tehničkom školom u Slavonskom Brodu, obrtničkom i sa strojarskim fakultetom u Slavonskom Brodu. Isto tako imamo u našem krugu školu zavarivanja i bravarsku školu, gdje dodatno obučavamo buduće kadrove koji bi došli kod nas da su što prije spremni da izađu na tržište rada.